Nakon primitka nacrta i opisa izolacije objekta, određujemo snagu sustava i podlogu na koju postavljamo grijaće trake. Određujemo duljinu i širinu traka i razmak između njih. Paket sadrži jedinicu za napajanje, dimenzija kućišta 35 x 38 x 10 cm ili 26 x 30 x 10 cm. Termostat, grijaće trake, upute i sitni materijal. U paketu dobivate sastavljeni ormarić s kojega je potrebno odstraniti 4 vika i poklopac. Kućište jedinice za napajanje može se postaviti ispod žbuke, u zid ili na samu površinu, na zid. Položaj kućišta i termostata određuje se s prilikom kontakta s klijentom. Do kućišta dovedite napajanje termostatski kabel iz električne kutije ili utičnice. Termostati se obično nalaze pokraj prekidača za svjetlo. U kupaonicama može biti bilo gdje, osim pored otvorenog tuša. Možete ih ugraditi u blizini sklopa za napajanje. Važno je samo da mjere temperaturu i u prostoru koji grijete. Dužina i širina grijaćih traka određuje se s obzirom na površinu podloge na koju ih polažemo. Mjeri se njihov razmak. Na vama je samo da se pridržavate uputa. Polaganje trake započinjete i završavate u ormariću. Važno je da traku ne skraćujete. Ako je traka preduga, skratite je tako da je nekoliko puta savinete. Ako je prekratka, smanjite veličinu posljednjeg savinutog dijela. Polaganje trake dovršite tako da je na 2 okrugla nosača spojite s transformatorom. Uklonite podloške i matice svika kontaktnog nosača. Kroz otvor na kontaktnim pločama na vijak nosača postavite očni vijak s kabela transformatora, običnu podlošku. Sve zajedno zategnite maticom. Za rad je potreban 13 mm ključ. Nadgradnji termostat izvadite iz ormarića i postavite ga na zid, na visinu od približno 120 cm, odnosno na visini prekidača za svjetlo. Važno je da termostat nije postavljen izravno iznad sklopa za napajanje ili izložen izravnom sunčevom svjetlu. Upute se nalaze u prilogu. Nudimo obične ili Wi-Fi bežične termostate. Na kraju zatvorite ormarić poklopcem i ponovo privite sva 4 vika. Dok zatvarate ormarić, važno je da kablovi ne dodiruju vrata ormarića. Grijaće trake možete položiti ispod estriha, na estrih ili postojeće podne obloge. Ispod estriha. Toplinska izolacija, grijaće trake, najlon, estrih. Na estrih. Prije premaza za beton, grijaće trake, fasadne mreže, sloj građevinskog lijepila ili mase za izravnavanje. Na postojeće podne obloge. Podne obloge, odgovarajući premazi, drvo, keramika, grijaće trake, fasadna mreža, sloj fleksibilne poravnavajuće mase. Za sve nestandardne izvedbe poslat ćemo vam i dodatne upute. Kao što vidite, ugradnja i postavljanje vrlo su jednostavni. Nema visokih početnih troškova, održavanje je minimalno, sustav je energetski učinkovit, a mjesečni troškovi grijanja niski. Za dodatne upite dostupni su naši stručnjaci. Naručite vaš Uradi sam komplet još danas i osigurajte si topao i energetski učinkovit dom.